Sina i Svetoga Duha. Milošću Božjom, draga braćo i sestre, evo dođu smo i do sredine časnoga velikoga posta. Evo, 20 dana provodimo u velikom trudu, velikoj duhovnoj borbi sa telom, svetom i đavolom. Život nas, hrišćana, nije ništa drugo nego jedna velika borba. A hrišćani nije ništa drugo nego jedan veliki i hrabri ratnik Hristov. Tako u čitavom životu, a tako i u proteklim 20 dana velike borbe u častnome postu. Jer u velikome postu naša borba se pojačava. Većina iskušenja bude veća nego obični dan. Ne voli đavo post. Ne voli kada hrišćanin posti. To ga svim silama napada. Toga su naše iskušenja u velikom postu veća. Naš put teži nego inače. U velikome postu hrišćanin liči na čoveka koji putuje kroz pustinju. 7 nedelja putovanja kroz vrelu pustinju. Sunce jako, vrelina i sva iskušenja pustinje. Ovih proteklih 20 dana u toj duhovnoj vrelini, iskušenjima našim, čestim poklonima, metanijama, molitvama, dugim bogosluženjima i drugim iskušenjima, crkva nas je krepila kroz sveto pričešće, kroz molitvu, kroz ispovest i ostale svete tajne i svete vrline. Ali danas, na sredini časnog posta, Sveta Majka Crkva pripremila nam jednu oazu, krstopoklona nedelja. A u toj oazi samo jedno drvo, lisnato drvo časnog krsta. Da se tu u hladu časnog krsta malo odmorimo. U njegovom hladu samo jedan izvor, blagodatni izvor žive vode. Blagodati Božije, izvor naše snage, naše sile za dalje putovanje. Kao da nam kaže naša majka, Sveta Crkva, eto, težina posta, vrlina posta, vrlina iskušenja, umorila vas. Evo vam časni krst na sredini hrama, da se poklonite časnom i krstu, da ga celivate srcem i ustima, sa verom i ljubavlju i nadom, da tako primite blagoslov Gospodi sa Hrista na njemu raspetog, primite blagodatnu silu i snagu za dalje putovanje. Kaže nam Majka Crkva, evo pogledajte Spasitelja vašeg, on visi na krstu radi vas. Tako jedno teško iskušenje raspeće, pretrpeo, nijekog greha nije učinio, ali je to on učinio radi vas, radi vašeg spasenja. Pa šta su vaše muka i vaše iskušenja u toku velikog posta i u toku čitavog života? Okrepite se nadom i verom, silom časnog krsta i smelo sa duhovnom radošću krenite dalje do svoga cilja, do vaskrsenja Gospodnjega. Nemojte da malačete, deco moja, danas nam poručuje Sveta Crkva. Krst časti vas čuva, blagosilja, osvećuje i daje snagu. Samo ako mu pristupate i celivate sa verom, nadom. Eto tu, u hladu časnog krsta, mi ćemo imati bogugodne misli da je Gospod bezgrešni zbog nas postradao i pokazao ljubav prema nama. Hajde da ljubavlju, da na ljubav ljubavlju odgovori. Da za veliko stradanje Gospoda Hrista, njegov veliki krst,
odgovorim svojom malom ljubavlju i svojim malim krstićem. Krst Gospodnji je ogroman, braćo i sestre. Mi ga ne možemo nositi, to može samo spasiti Bog, Bog čovjek da ga da nosi. A naš krst je mali krstić, on je iver velikog krsta Gospodnji. U krstu Gospodnjem sadržani su svi naši krstovi. Od Adama do posljednjega čovjeka. To je sastav Gospodnjeg krsta. On sadrži sve naše krstove. Prema tome naš krst, naša tegoba, iskušenja nisu ništa prema težini Gospodnjeg krsta. Naša ljubav prema Bogu je zaista neuporedivo manja od njegove ljubavi prema nama. Zato ćemo se radošću da krenemo dalje. Krst je pre raspeća Gospod Isusa Hrista bio znak srama, najvećega srama. Znak najužasnije smrti, razbojnika, onih prestupnika zakona. A posle raspeća Gospod Isusa Hrista, on je postao znak pobede, znak vaskrsenja, znak sile Božje. On je moć careva, zaštita hrišćana, ukras crkve, slava anđela, smrtna rana demonima. Bez Hrsta u životu hrišćanskom nema ničega. Ni rođenja, ni krštenja, ni borbe sa strastima. Bez Hrsta, braću i sestre, nema nam ni spasenja. Silom častnog krsta mi pobeđujemo sve naše nevidljive neprijatelje. Njegovom silom, verom, častni krst, Gospod Isusa Hrista, koji jeste razapet, ali je i vaskrsao, verom njegovu krstu, vaskrsnu žrtvu, mi zadobijamo život večni. Gospod kaže, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe, neka uzme krst svoj i ide za mnom. Da izvršimo jednu malu analizu ovih riječi Gospodine. Ko hoće da ide za mnom? Što to znači? To znači ko hoće da dobije život večni. Ko hoće da uđe u carstvo moje. Ko hoće da primi blaženstvo. Neka se odrekne sebe. To znači odreći se svoje grešne volje, odreći se svojih pogleda na svet, odreći se uživanja ovoga sveta. To znači raspeti starog čoveka sa strastima, grehovnim i željama. To znači umrtviti onog lošeg čoveka u nama koji hoće da samo uživa, da blaguje ovome svetu, koji izbjegava tesni, trnoviti put, hrišćanski, a želi da ide onim širokim putem koji mnogi idu. To znači neka se odrekne sebe. Još kaže Gospod, neka uzme krst svoj. Svaki od nas nosi krst svoj. I onaj ko veruje u Hrista, i onaj ko ne veruje u Hrista, on nosi krst svoj. Svaki čovjek kada se rodi, kada živi u svijetu, nosi krst svoj. Međutim, jedni ga nose sa blagodarnošću, blagodareći Bogu, i primaju ga kao lek za svoju dušu, kao spasonosno oružje protiv demona, protiv strasti, kao spasonosno sredstvo koje leči njegovu dušu i uvodi ga u raj. Dakle, oni su slični onom pokajanom razbojniku koji je visio na krstu na Golgoti pored Gospoda. On priznaje grehe svoje. On zna da je pravedno kažnjen. Od toga i kaže, mi smo pravedno osuđeni. A on, bez greha, bez krivice, strada. Primili smo zasluženu kaznu. Još se moli Gospodi, pomeni me Gospode, kada dođeš u carstvo svoje. Eto vere, eto smirenja. Eto trpljenja tu na krstu nekoliko sati. I zbog toga mu Gospod reče, zaista, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Eto prvog stanovnika raja.
Hrišćanin koji blagodarno nosi svoj krst, na njega liči, njemu će Gospod dati carstvo svoje. A onaj ko blagodarno ne nosi svoj krst, nego ropće, kaže: Gospode, zašto baš ja ovoliko da stradam? Vidi, Gospode, koliko grešnih ljudi od mene, pa manje stradaju. Taj, u stvari, ropće, odbacuje svoj krst, odbacuje svoje spasenje. I zaista, zbog toga ne može ući carstvo Gospoda Isusa Hrista, koji je dao primjer kako treba da se živi i kako se ulazi u carstvo Božje. Bez krsta, dakle, nema ni vaskrsenja. Bez Golgote nema ulaska u život večni. To svi dobro treba da znamo. Još Gospod kaže: neka uzme krst svoj i krene za mnom. Ovo krene za mnom znači da vrši zapovesti moje. Jer ići za Gospodom znači vršiti zapovesti njegove. Zapovesti njegove su svetlost duši našoj. To je hrana duši našoj. Vidjelo stazi mojoj, kažu u jednom psalmu. Zapovesti moje jesu život i duh. Ko vrši zapovesti Gospodnje, taj dakle ide za Gospodom, Gospod će mu dati carstvo svoje. Tako, braćo i sestre, potrebno je dakle odreći se svojih strasti, raspeti staroga čovjeka i pretrpeti sve što Gospod dopusti. Mi smo izvelnici iz raja. Naš život je muka i neprestano krstonošenje. On je jedna epitimija, jedna velika epitimija koju svi mi podnosimo. Dužni smo, dakle, da primimo te gorke lekove, ta iskušenja, taj krst koji Gospod dopusta da nas izleči. Ako smo bolesnici, potrebno je gorak lek, nemojmo ga odbacivati. Ako smo zarobljenici, potrebna je velika borba i mnoge rane da bismo se oslobodili ropstva. Sve to, dakle, za naše spasenje. I znajmo još i to da je naš krst ponikao na tlu našega grešnog srca. Nije ga Gospod stvorio. On niče na tlu našega grešnog i strasnog srca. U svoje muke i nevolje iskušenja koje život krivi smo samo mi sami i niko drugi. Naš grešni život. Zbog toga ko odbacuje svoj krst, odbacuje svoje spasenje. Tako, braći i sestre, danas kada se poklanjamo častom i krstu, da ga crivamo srcem i ustima, da se okrepimo, da se Bogu pomolimo, da nam oprosti sva sagrešenja naša, voljna i nevoljna, da nam da snage da ostatak našeg puta provedemo u duhu pokajanja, u duhu smirenja, u duhu radosti, da očekamo presretni dan vaskrsenja. Da zajedno sa svima koji danas cjelivaju krst Gospodnji uskliknemo: raduj se, prečasni i životvorni krste Gospodnji, koji progoniš đavole silom raskinom tebi, Gospod našeg Isusa Hrista. O prečasni i životvorni krste Gospodnji, pomaži nam uvek sa svetom vladarkom, Divom Bogorodicom, sa svima svetima. Amin. Neka vas sila častom i životvornog krsta zaštiti, ukrati, osveti, podari život večni. Amin.